svjetski dan dave na ulicama Bosne i Hercegovine u više gradova i više država svijeta održava se danas 20. augusta 2016. godine, a sa nama je Eldar Tutmić koji će nam nešto više reći. Svjetskom danu dave. Bismillah, wa sallallahu wa sallam, ala sejidina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cijeni brate Bilale, kao i cijeni gledalci Islama i Life televizije, assalamu alaikum wa rahmetullah. Hvala Allahu dželle šanuhu u čitavoj zemaljskoj kugli, danas, dakle na 20. august 2016. godine, po prvi put i jedini put, održava se svjetski dan dave, kako smo je mi u Bosni nazvali, odnosno World Dawa Mission, svjetska davetska misija, odnosno svjetska misionarska misija. O čemu se tu zapravo radi? Radi se o tome da je jedna humanitarna organizacija sa sjedištem u Londonu, koja se naziva IERA, poprilično poznata, dakle, ta organizacija. Oni su odlučili da na ovaj dan, dakle 20. august, bude svjetski dan pozivanja u islam samo ove godine. Ono što je bitno jeste da se ovo nije prije dešavalo i neće kasnije ponoviti. Dakle, ovo je samo radi, hajmo reći, organizacije da nas se održava. Osim toga što se u Bosni i Hercegovini održava, također ovaj dan se održava i u svim ostalim zemljama svijeta, računajući i daleki Honduras, Kinu, Australiju, pa evo, hvala Allahu Đelešanhu i Bosnu i Hercegovinu, kao i nekim bliskoistočnim, hajmo i tako nazvati, zemljama. Hvala Allahu Đelešanhu, dakle, mi smo se ovdje skupili u Bosni i Hercegovini u tri grada, u Sarajevu, u Bihaću i evo u Zenici, kako bismo ljudima pokušali prenijeti tu prelijepu poruku Islama, dakle, poruku da je Islam zaista savršena vjera. Glavna misija, odnosno glavna parola kojom se mi služimo jeste "Is life just a game?" Da li je život samo igra? Da li je život nešto više od igre ili u stvari život samo igra? Dakle, to je naš cilj, da ljudima koji su muslimani, ali ne muslimani, predstavimo islam, a muslimanima da možda neke detaljne stvari pojasnimo ili damo i tako dalje. Ovo se, dakle, radi o uličnoj davi koja je u svijetu poprilično popularna, uličnom pozivanju islam, i eto, hvala Allahu Đelešanhu, poprilično je uspješna. Između ostalog, danas je, kako je već objavio jedan poznat islamski učenjak Osman Hamis, danas je putem našeg, dakle, tima "Is life just a game", ovog tima Jere, prešlo na Filipinima 40 vojnika Filipinske garde na islam. Hvala Allahu Đelešanu. Eldare, za one možda manje upućene, ali neupućene, bilo je ovdje kontraverzije, moramo priznati, bilo je pokušaja da se ovo stavi tamo gdje mu nije zaista mjesto. Šta možemo poručiti takvim ljudima? Takvim ljudima možemo poručiti da Allah Đelešanu kaže u Kur'anu: "وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ". Ko ljepše govori, ko bolje govori od onoga koji poziva Allahu Đelešanu. Bez obzira koliko bilo obstrukcija, koliko bilo pokušaja da se ovaj naš pokušaj širenja Islama na ovim prostorima obstruira od razno raznih organizacija, pa i pojedinaca, mi njima poručujemo da to nikada niko neće uspjeti, zato što Rasulallah a.s. u takvoj jednoj misiji, dakle misiji Islama, niko nije mogao omesti, a uz Allahu pomoć ni nas, njegove sljedbenike, dakle muslimane, niko neće omesti, jer Allah Đelešanu je zaista sa onima koji se strpe i koji se trude u njegovo ime. Koliko ima veze sa prije dvije godine kada je bilo svjetskog prvenstva u fudbalu u Brazilu, a evo sad su olimpijske igre u Brazilu. Koliko ima to veze, koliko ima koincidencije sa tim slučajima? Što se tiče povezanosti sa tim slučajima, naš tim, dakle taj glavni tim u Londonu, radi na parolama da tamo gdje se skuplja veliki broj ljudi ili kada neki događaj koji, hajmo reći, je svjetskog karaktera ili globalnog karaktera, kako bi što više ljudi moglo, dakle, u tim trenucima kada vlada neka euforija, kada su ljudi nekako vezani za te dunjaluške stvari, da malo se u stvari, hajmo reći, spuste na zemlju, da se upitaju o glavnim stvarima svoga života, kao što je da li je život samo igra, da li je život samo olimpijska igra, da li je život samo svjetsko prvenstvo u fudbalu ili ima nešto puno više od toga. Jer zaista mnogo je ljudi koji sport, i što je svakako sport sam po sebi je pohvalan, ali ima ljudi koji sport sebi uzimaju kao nešto što je najveće, što je u stvari svrha njihovog života, a mi želimo upitati u vezi čitavog, dakle, svijeta, šta je naša prava svrha u stvari našeg života. Evo za kraj, poštovani gledatelji, Eldar i poruka mira. Jeste. Poruka mira, dakle, naš YouTube kanal Poruka mira, a poruku mira koju mi želimo ovdje odaslati jeste da je islam zaista vjera koja poziva na strpljenje, koja poziva na ponos, kao što ovdje našim lecima se i kaže, koja poziva na ljepotu, na suživot i tako dalje. To je upravo ono što je Muhammed alejhi salatu ve selam radio kroz čitav svoj život, dakle, širio je apsolutnu poruku mira. Onaj koji će sada povesti pitanje isila ili neki tamo stvari koje nemaju veze sa islamom, ja mu lično preporučujem neka uzme i sam pročita savršeni Kur'an. Poštovani gledatelji, za kraj iz Zenice, poruka mira, Islam Life TV i svjetski dan dave, a mi molimo Allaha Đelešanhu da ova današnja poruka mira bude jedinstvena poruka mira islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.